zastupnici koji ne dolaze na svoje kažnjavaju. Ne kažnjavaju se više. Koliko vaših kolega tu iz Sabora to obilato koristi prema vašem mišljenju i dakle, vjerujem da pratite? Ono što ja mogu reći u ime kluba Mosta, neću napadati druge, ja mislim da smo najaktivniji saborski klub, dakle i što se tiče broja javljanja i svega ostaloga, mislim da sam i ja osobno među 10 najaktivnijih zastupnika uza sve ove druge obaveze koje imam i kroz antikorupcijsko vijeće, dakle, i to mogu govoriti u svoje ime. I mislim da tu jest zapravo, tu je ključna stvar oko svega ovoga. Ne kolike netko ima privilegije i plaću, nego zaradi li tu plaću. Dakle, radi li netko ili dođe petkom glasovati, digne ruku, a uzme i plaću i sve beneficije koje ima. Mislite li da